Ministar inostranih poslova Austrije Aleksandar Schallenberg i ministarka za evropska pitanja Caroline Edt-Schadler razgovarali su sa predstavnicom Evropske komisije Ursulom von der Leyen, pre svega o Zapadnom Balkanu. Schallenberg i Edt-Schadler sastali su se u Salzburgu sa von der Leyen, koja je odoputovala povodom otvaranja Salzburškog festivala kulture. Prvobitno je bilo planirano da von der Leyen dočeka kancelar Sebastian Kurz, ali on je morao zbog bolesti da otkaže ovaj sastanak. Schallenberg je na svom Twitter nalogu napisao da je sa visokom gošćom razgovarao o tranzitnoj situaciji preko Brenera, Evropska unija paketa za borbu protiv klimatskih problema, migraciji, Afganistanu, ali i susjedstvu. Istakao je da je posebna pažnja bila posvećena Zapadnom Balkanu. Schallenberg je proteklih nedelja u više navrata poručio da ova godina ne smije biti propuštena godina u vezi sa približavanjem Zapadnog Balkana Evropskoj uniji.